I nastavljamo sa lepim temama. Naime, Teodora Ristić, karatistkinja, je sa mnom u studiju ovog jutra, kao i njen trener Lazar Radisavljević. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, Teodora, sve čestitke, veliki uspesi u ovih mjesec dana za tebe. Hoćeš li nam reći o čemu se radi? U proteklih mjesec dana učestvovala sam na Grand Prix u Bugarskoj, gdje sam osvojila zlatnu medalju i dvije bronzane. I ove nedelje u Kruševcu održavalo se prvenstvo Srbije, gdje sam po treća godina kako sam prvakinja Srbije. Eto, sve čestitke. I koliko dugo treniraš karate? 3 godine. Evo da čujemo i trenera. O kom karate klubu se radi, kakvi su vaši utisci? Tako je, pa naš karate klub je proistekao iz odlične saradnje sa karate klubom Kruševac. Inače, ja sam bio nekadašnji član i takmičar karate kluba Kruševac i ta ljubav prema karateu, evo, ove godine slavim jubilej 20 godina u karateu, koliko već dugo treniram. Pokrenuli smo karate klub Shotokan Chi u Ćićevcu, koji eto već uspešno radi od 2015. godine, dakle punih 8 godina. I mogu da kažem da je jedan od najuspešnijih takmičara našeg karate kluba upravo Teodora Ristić, koja trenira, kao što je rekla, 3 godine. Ona je zaista dete koji ima zavidan talenat i mogu da kažem da je rezultati i sve ove medalje tek očekuju u narednom periodu. Teodora, da čujemo kakva je bila konkurencija, eto prvo u Bugarskoj. Izuzetno jaka konkurencija. Veoma su takmičarke bile veće kvaliteta, mogu da kažem, mislim velikog kvaliteta i veoma je teško bilo doći do medalje. Također i na prvenstvu Srbije u Kruševcu, takmičarke su bile starije od mene čak više od jedne decenije, tako da veoma je bilo teško doći do medalje, ali uz puno truda, rada i ulaganja sve može se postigne. Rekla si mi da si prva godina srednje škole, kako uklapaš školske obaveze sa treninzima? Pa veoma je teško uklopiti obaveze sa treninzima, zato što sada sam iz srednje škole i sve više obaveza imam, ali uz dobru organizaciju postižem nekako i s obzirom da profesori imaju razumijevanja i za moj sport i za sve, onda postižem sve. Evo da čujemo od trenera koliko treba da se trenira, da se vežba. Pa za neki početnički nivo, ja iskreno kažem 2 do 3 puta nedeljno je sasvim dovoljno za ljude koji, odnosno za decu koje tek ulaze u taj svijet sporta, da eto naprave neki ulaz u sam trenažni proces, a za već ovako neke ozbiljne rezultate kao što Teodora postiže, s obzirom da ona pretežno učestvuje na međunarodnim takmičenjima, samo ove godine je učestvovala i u Mađarskoj na Evropskom kupu, na svjetskom prvenstvu u Portugalu, na Evropskim školskim igrama u Beogradu, u Makedoniji na Balkanskom prvenstvu itd. Znači pretežno su ta međunarodna takmičenja prisutna, mora da se trenira minimum 5 puta nedeljno. Znači to je neki optimum da bi se rezultati ostvarivali. Mi u Ćićevcu treniramo 3 puta nedeljno, međutim imamo dobru saradnju, kao što sam rekao, zbog moje prošlosti u karate klubu Kruševac, a i zbog te saradnje i sadašnjosti, može nesmetano svako dete iz Ćićevca da trenira i u Kruševcu, tako da sa tim ostvarujemo taj optimum od 5 treninga nedeljno. Eto, ova kalendarska godina se polako bliži kraju, kakva je bila za vaš klub? Što se tiče ove kalendarske godine, mogu da kažem da smo drugi klub u generalnom plasmanu na državnom nivou, ispred nas je karate klub Kruševac i ja to sa ponosom ističem. Zaista neverovatne rezultate smo ostvarivali u ovoj godini, imamo pregršt međunarodnih medalja, neki od njih je osvajala i Teodora, većinu odnosno, tako da mogu da kažem da ovakva godina možda čak i teško ponovimo, ali uz rad i trud, nadam se da će svaka naredna da bude podjednako dobra. Zašto baš karate? Možeš jedan savjet da kažeš drugarima zašto trebaju da se bave ovim sportom? Pa ja sam pre karate trenirala, tj. Pokušavala da se oprobam u drugim sportovima, ali ja tu karate sam se pronašla i bitno je baviti se sportom. Nije bitno koji sport je u pitanju i preporučila bih svima da se bave sportom zbog zdravlja i ostalog. Kako neko može da postane član vašeg karate kluba? Karate klub Shotokan Chi vrši upis na svakom treningu, dakle nemamo određeni vremenski period ili period godine kada trebamo vršiti upis, nego tokom cele godine je otvoren upis iz prostog razloga što mi radimo po grupama. Dakle, imamo mlađu grupu gde su
svi ti klinci koji kreću da treniraju karate i imamo stariju grupu gde su već takmičari i reprezentativci. Tako da, iz tog razloga, s obzirom da imamo svoje prostorije koje su, mogu da kažem, opremljene zaista na zavidnom nivou, bez obzira što je to Ćićevac, imamo zaista jedan klub za respekt i za svako divljenje. Iz tog razloga imamo mogućnost da vršimo upis tokom cele godine. I evo za kraj, kakvi su vam planovi za naredni period? Prvo možemo tebe, Teodora, da čujemo. Pa moji planovi za naredni period su da, eto, na primjer, u planu imam da učestvujem na VESKA svetskom prvenstvu i da osvojim medalju. Da čujemo kakvi su planovi kluba. Što se tiče planova kluba, u narednom periodu, odnosno do kraja ove godine, nas očekuje polaganje za učenička zvanja. Takođe, u februaru nas očekuje međunarodni zimski karate kamp, gde ćemo učestvovati kao klub i usavršavati se, s obzirom da je to edukativnog karaktera. I takođe, očekuje nas u februaru u Kruševcu treći po redu memorijalni turnir Sensei Oliver Tomić, tako da, eto, verujem da ćete vi to ispratiti medijski. Hvala vam na ovom gostovanju i puno uspeha u tvom daljem radu. Hvala puno. Hvala puno.